Početak nove hidžretske 1437. godine škola Kur'ana Časnok je obilježila predstavljanjem dva nova hafiza kao i predstavljanjem šest potencijalnih hafiza koji će, kako kaže direktor ove ustanove, hafiz Efendija Malić za par mjeseci postati čuvari Allahove knjige. Još jedna prigodna svečanost će se organizirati u dijaspori u Frankfurtu gdje će se obilježiti prva godišnjica postojanja odjeljenja škole Kur'ana Časnog. Inače, u dijaspori imamo ukupno četiri odjeljenja, dakle u Njemačkoj, u Offenbachu i Fessenheimu, onda u Minhenu i u Austriji, dakle u Beču i to na tri mjesta, to jest u sva tri džemata. Tako da škola Kur'ana, pored 20 odjeljenja koje ima u Sandžaku, dakle ima još četiri odjeljenja u dijaspori, koja, hvala Allahu Dželešanu, do ovog trenutka uspješno funkcionišu i rade. U svim tim odjeljenjima, zajedno sa, dakle, ovim našim sandžačkim, u sva 24 odjeljenja imamo više od 2200 učenika. To je, hvala Allahu, zavidan broj. Svečanost se organizira u sandžačkom džematu Fessenheim. Mi smo planirali, ako Bog da, u narednom periodu, u ovoj školskoj godini, otvarati i nova odjeljenja i u Novom Pazaru, i u Tutinu, i u Sjenici, kako bi infrastrukturu škole Kur'ana zaokružili, a onda poradili, dakle, samo na kvalitetu, jer na kvalitetu se uvijek može raditi. Kako ističe direktor, škola Kur'ana je za 5 godina postojanja pokazala da ima kvalitetan i stručan kadar, ali da će se uvijek truditi da budu što bolji kako bi polaznicima na što bolji način prenijeli svoje znanje.